Nalazimo se na saobraćajnici koja spaja Marezu sa Nikšićkim putem. Privredno društvo Puteve izvodi radove na sanaciji dijela saobraćajnice na dužini od 320 metara, širine 6 metara. Radovi su krenuli u ranim jutarnjim časovima, bit će završeni danas kako bi omogućili vozačima za nesmetano odvijanje saobraćaja. Vrijednost ove investicije iznosi 24.000 eura, a investitor je glavni grad. Kao što vidite, radovi se izvode u dva dijela, odnosno kako bi svim učesnicima u saobraćaju mogli normalno da funkcionišu i na današnji dan kad se izvode radovi.